U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja kako na nebu, tako i na zemlji. Kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu. Kako bijaše na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vjekova. Amen. Evo dolazimo do mjesta ukazanja gdje se djeci Franji, Luciji i Anciti ukazao anđeo Portugala. Prvo anđelovo ukazanje. Odjednom smo na određenoj udaljenosti ugledali svjetlo bijelje od snijega, nalik prozirnom mladiću, sjajnijem od kristala, kroz kojega su prolazile sunčeve zrake. Kako nam se približavao, uspjeli smo ga bolje pogledati. Mladić između 14 i 15 godina, nevjerojatne ljepote. Bili smo iznenađeni i kao začarani. Nismo prozborili ni riječi. Stigavši do nas, kaza: ne bojte se, ja sam anđeo mira. Molite sa mnom. Kleknuo je na zemlju i prignuo čelo na tlo. Potaknuti nadnaravnom silom,
učinili smo kao i on i ponavljali riječi koje smo ga čuli izgovarati. Bože moj, vjerujem u te, klanjam ti se, ufam se u te i ljubim te. Molim te, oprosti onima koji ne vjeruju u te, koji ti se ne klanjaju, koji se ne ufaju u te i koji te ne ljube. Molite ovako. Isusovo i Marijino srce otvoreni su glasu vaših molitava i nestade. Nadnaravni ugođaj koji nas je obavio bio je toliko intenzivan da dugo, kao da nismo bili svjesni vlastita postojanja. Drugo anđelovo ukazanje. Anđeo nam kaza: što radite? Molite, mnogo molite. Presveta srca Isusa i Marije imaju na umu milosrđa za vas. Neprestano molite i prikazujte žrtve Svevišnjemu. Kako da prikazujemo žrtve? Upitala sam. Na sve moguće načine. Ponudite Bogu žrtvu kao zadovoljštinu za grijehe koji ga vrijeđaju i za molitvu za obraćenje grešnika. Tako ćete izmoliti mir svojoj domovini. Ja sam njezin anđeo čuvar, anđeo Portugala. Ponajviše prihvatite i pokorno podnosite patnju koju će vam Gospodin poslati. I nestade. Te su se anđelove riječi usjekle u našu dušu kao svjetlo koje nam je pomagalo shvatiti tko je Bog, kako nas ljubi i želi biti ljubljen, vrijedno žrtve i kako mu je ona draga, kako na temelju te žrtve obraća grešnike. Treće anđelovo ukazanje. Ugledali smo anđela s kaležom u lijevoj ruci, a iznad njega hostiju iz koje su u kalež kapale kaplje krvi. Ostavši kalež i hostiju da vise u zraku, prostro se na tlo blizu nas i 3 put ponovio molitvu. Presveto trojstvo, Bože, Sine i Duše sveti, duboko ti se klanjam i prikazujem ti predragocjeno tijelo, krv, dušu i božanstvo Isusa Krista, koji je prisutan u svim svetohraništima diljem svijeta, kao naknadu za uvrede, svetogrđa i ravnodušnost koje ga vrijeđaju. Po neizmjernim zaslugama njegova presvetoga srca i bezgrešna srca Marijina, molim te obrati jadne grešnike. Podigavši se, zatim ponovno uze kalež i hostiju i dade mi hostiju, a ono što se nalazilo u kaležu dade piti Janciti i Franji govoreći: uzmite i pijte tijelo i krv Isusa Krista, koji je strašno ogorčen ljudskom nezahvalnošću. Nadoknadite njihove krivnje i utješite svojega Boga. I nestade. Nalazimo se na križnom putu u Fatimi, točnije na mjestu ukazanja naše Majke Marije. Ovdje se 19.8. ukazala te poslala poruku: molite, molite, molite i prinosite žrtvu za sve grešnike. Izmolit ćemo zdravo kraljice. Zdravo Kraljice, majko milosrđa, živote, slasti i ufanje naše zdravo. K tebi vapijemo, prognani sinovi Evini, k tebi uzdišemo, tugujući i plačući u ovoj suznoj dolini. Svrni dakle, zagovornice naša, one svoje milostive oči na nas, te nam poslije ovoga progona pokaži Isusa, blagoslovljeni plod utrobe svoje, o blaga, o mila, o slatka djevice Marijo. Evo neka vas sve prati zagovor naše Majke Marije, kraljice Svete Krunice. Nalazimo se na mjestu ukazanja. Na ovome mjestu anđeo se ukazao vidjelicama iz Fatime. Nalazimo se u kući Jancitinih i Franjinih roditelja. Ove stvari koje sada vidimo pripadale su njima.
i sačuvane su originalno. Ova krunica, neke od relikvija. Ovdje je također bilo i drugo ukazanje. Ovdje možemo vidjeti sobu u kojoj su spavali, te je na ovome krevetu umro Franjo. Nalazimo se u kući preko puta u kojoj je i umro Franjo. U ovoj sobi rođeni su Jancita i Francisco. Evo ovdje možemo vidjeti potpuno originalne stvari koje su oni koristili i kako je to izgledalo prije 106 godina. Ovo je soba od djece Antonija, Manuela, Josipa, Franciska, Nalazimo se ispred kuće u kojoj je živjela Lucija. I Lucija je živjela 98 godina. Só